Šta je sa projektom Južna interkonekcija? Poslednje informacije govore kako su tri kantona, Zapadnohercegovački, Hercegovačko-neretvanski i kanton 10, odbili da potpišu, odnosno da izdaju urbanističku saglasnost. Evo, za naše građane, ako neko nije na internetu pročitao, znači, radili smo studiju utice na okoliš. Tri kantona dala saglasnost. Na istu trasu. Radili smo idejno rješenje. Tri kantona dala saglasnost na istu trasu. Došlo do urbanističke, posle tri godine kaže ne može. Znači, ako je ovo nekom normalno, znači isti ti kantoni, znači javne rasprave koje su bile u tim kantonima. Pazite, sjećam se na jednom lokalitetu, nam je jedan kanton tražio da pomjerimo trasu, jer je trasu, kako je idejno rješenje bilo, pa je projektant zašao među vinograde. I onda smo, ok, rekli, nije problem, evo izmislit ćemo, neće iskroz vinograde, i nama je skuplje, treba plat normalno ljudima štetu, bolje da zaobiđemo vinograd. I onda vam kažu, ne može. Onda formiraju neku komisiju. Znate ko u komisiju uđe? Uđe profesionalni političar, uđe proizvođač leda i uđu neki ljudi iz ministarstva koji u životu nisu radili u gazu. Znači, nemaju pojma o čem se priča. A na zakon koji nemate šta promijeniti, izuzev činjenica ako se mijenja ime firme koja će realizovati investiciju. Ali sam tek zakona, jer to je lex specijal zakon koji znači vrijedi samo dok se izgradi i on ide u kantu za smeće. Što znači, on je samo proglašenje javnog interesa radi prava služnosti da tako kažem... Je li Dragan Čović kriv za ovakav razvoj situacije? Pa vidite, ako vam Dragan Čović izađe i kaže, vidite, sad idu u izbori, pa ćemo mi poslije izbora prvo izborni zakon i on vam faktički daje naputke šta da radite. Tako vam je ovdje daje. Pa pasli, juče ili danas ste imali izjavu, gospodina Karmača kaže, mogu blokirati federaciju i državu u roku 24 sata. Ok, jel možete blokirati? Pa najbolje bi bilo onda, hajmo da vidimo koliko je ko ekonomski jači, pa da samo tri dana se donese odluka da ne kupujemo ništa od onih firmi koje su zastupnici preko Zapadne Hercegovine koji nama prodaju robu. Pa da vidimo šta će biti dole onda. Pa da vidimo ko će koga blokirati. Jer jednostavno ovaj podanički odnos, ja ne mogu da shvatim. Jer ko puni budžete? Pa punimo mi ovde, zna se, dva najjača kantona. Čitavo, znači, Republika Srpska na izdisaj. Ko živi u Hercegovini? Pa nisu Bošnjaci tjerali Hrvate iz Zapadne Hercegovine. Nego ljudi sami idu od ozdu jer nema prosperiteta. Odoše u Hrvatsku, odoše u Njemačku. Šta je, ko je koga dole? Koji je Bošnjak istirao nekog Hrvata iz Ljubuškog, iz Čitluka, iz Širokog Brijega? Niko. Tako da jednostavno taj čovjek određuje ono o čemu će se pričat, šta će biti na vladi, šta će biti pred federalnim parlamentom i oni koji pristaju na to spuštaju svoju glavu i jednostavno evo blokiraju ovu investiciju, znači. I dok su ovo blokirali, investicija je otišla sa 100 miliona eura, sad košta minimalno 150 miliona eura. Znači, to vam je rezultat politike Dragana Čovića. I to treba sutra samo Sarajevo da plati. Odabirom ponuđenih opcija pogledajte nastavak ove priče ili odaberite novi video.